Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Vojska Srbije nikada nije pogazila rezoluciju 1244 i vojno-tehnički sporazum iz Kumanova, poručio je ministar odbrane Srbije Miloš Vučević na konferenciji za medije povodom situacije na Kosovu i Metohiji i optužbi koje stižu iz Prištine. Vojska Srbije u kopnenoj zoni ima 4.500 angažovanih pripadnika, rekao je načelnik generalštaba Milan Mojsilović. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je danas da je ključno pitanje za Eulex zbog čega nije učestvovao u istrazi nakon incidenta u Banjskoj 24. septembra. Na delu je progon i etničko čišćenje Srba od strane Kurtija. Zato je važno da Eulex preuzme svoju dužnost i reaguje u skladu sa svojim mandatom, a da ne govore da ne mogu da naređuju kosovskoj policiji jer izgleda da kosovska policija njima može da naređuje, ukazao je Petković na konferenciji za novinare. U svim domovima zdravlja u Srbiji danas je zvanično počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi distribuirana je dovoljna količina četvorovalentne vakcine, a istu je moguće primiti u ambulantama u svim naseljima opštine Stara Pazova. Procedura za dobijanje vakcine je veoma jednostavna. Svi oni kojima se preporučuje vakcinacija, a to su pacijenti stariji od 65 godina, sa hroničnim bolestima trudnice, zdravstveni radnici i zaposleni korisnici gerontoloških centara, treba da se jave svom izabranom doktoru kako bi nakon obavljenog pregleda dobili termin, a potom i obavili vakcinaciju. I ove godine vakcinacija protiv gripa sprovodi se vakcinom koja ima širi spektar i bolji učinak, jer uključuje dva soja virusa gripa tipa A i dva soja virusa tipa B, za koje se očekuje da dominiraju tokom sezone. U hramu prenos moštiju Svetog oca Nikolaja u Belegišu juče je održan moleban za nastradale na Kosovu i Metohiji 24. septembra. Inicijator je bio Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, koja sarađuje i pomaže nekoliko sredina na Kosmetu, a ovo je bio još jedan vid moralne podrške. Ove ljude koji su izgubili živote i mnoge druge poznavao sam lično, tako da me je to motivisalo da održimo molitvu za pokoj njihove duše, da im Bog da, da na onom svetu budu srećni ako su na ovom imali onoliko nesreće, rekao je predsjednik Radinović. Moleban je služio paroh protojere i Đorđe Kovljen, a prisustvovali su vernici iz Belegiša i drugih mesta opštine. Generalmajor Milorad Stupar održao je u subotu u Starim Banovcima tribinu na temu Srpski dobrovoljci u Velikom ratu sa akcentom na Kajmakčalansku bitku. Govorio je o srpskim dobrovoljcima u Velikom ratu, ali i o značaju kulture sećanja. Na tribini je također predstavljena monografija Vojvoda Vuk Kajmakčalan, Solunski front od strane potpredsednika magistra Milana Mirkovića. Tribina je organizovana povodom 120 godina postojanja Udruženja ratnih dobrovoljaca 1912-1918, njihovih potomaka i poštovalaca u saradnji sa Subnorom Podunavlje, a uz podršku predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova u saradnji sa Udruženjem pravnika u socijalnoj zaštiti Argument organizuje nacionalnu konferenciju Socijalna zaštita – pravo na život u prirodnom životnom okruženju. Konferencija će se održati u utorak, dakle sutra, u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 11 časova. Konferencija je namenjena profesionalcima iz oblasti socijalne zaštite, saradnicima iz ustanova i udruženja građana, korisnicima i građanima. Cilj konferencije je upoznavanje stručne javnosti sa aktuelnostima u socijalnoj zaštiti, razmena iskustava u radu centara za socijalni rad zbog ujednačavanja prakse i unapređenja u radu, kao i odgovor na
odgovor na izazove socijalne zaštite u odnosu na savremeno društvo. U radnom delu konferencije učešće će uzeti predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva za brigu o porodici, Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, Udruženja pravnika u socijalnoj zaštiti Argument i Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova. Popularni second-hand bazar u Starom Prohijskom domu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi održava se tokom ove nedelje i to u periodu od 14 do 19 časova. I ovog puta u ponudi je odeća, obuća, modni dodaci kao i dodaci za domaćinstvo po simboličnim cenama. Deo sredstava prikupljenih od prodaje biće poklonjena za lečenje bolesne članice crkvenog hora. Deo preostale garderobe, kao i prethodnih godina, Udruženje žena Tabita, koje je organizator 31. Second Hand bazara, doniraće lokalnom Crvenom krstu. Umetnička kolonija I ja volim Novu Pazovu okupila je za vikend oko 35 umetnika iz Beograda, Vojke, Golubinaca, Podunavlja, Inđije, Rume, Stare i Nove Pazove, kako onih mlađih koji tek stupaju u likovni svet, tako i već afirmisanih slikara. Druženje koje je u ambijentu osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava proteklo u nadahnutoj atmosferi, nastavljeno je u nedelju posetom Kisaču, izložbi Pavela Surovog i Petrova Radinu. Svi radovi učesnik ovogodišnje devete kolonije u organizaciji umetničkog udruženja Nova Pazova biće uskoro izloženi za širu javnost u galeriji Doma kulture u Novoj Pazovi. Na platou ispred Doma kulture u Novoj Pazovi u subotu je priređen koncert folklornih, omladinskih i veteranskih ansambala. Učestvovali su gosti iz Prijedora, Srpsko kulturno-umetničko društvo Mladen Stojanović, iz Šapca umetnički ansambl Čivija i domaćini kulturno-umetničko društvo Mladost. Ovo je jedan u nizu programa u godini kada Novopazovačko društvo obeležava svoj veliki jubilej, 70 godina od osnivanja. Generalni pokrovitelj manifestacije bila je opština Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove plasirale su se u četvrtfinale 58. Kupa Srbije 2023-2024 u konkurenciji seniorki. Jedinstvo je u subotu na domaćem terenu nadigralo crno-bele 0-11 iz Beograda sa maksimalnih 3-0 po setovima 25-12, 25-18 i 25-10 posle 57 minuta igre. Pre početka domaćeg prvenstva tradicionalno će se odigrati i utakmice Superkupa Srbije. U konkurenciji odbojkašica sastaće se Jedinstvo iz Stare Pazove i UB, dok će se za prvi trofej kod odbojkaša boriti Partizan i Vojvodina. Jedinstvo je prošle sezone došlo do istorijske titule u Superligi, dok je UB osvojio trofej u Kupu. Dva tima će se za pehar Superkupa boriti u sredu 4. oktobra od 19:15 u Lazarevcu. U osmom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u Novim Banovcima ostvario četvrtu uzastopnu pobedu, savladavši ekipu 1. maja iz Rume sa 3-1. Jedinstvo nije uspelo da savlada poslednje plasiranu OFK Bačku. U Staroj Pazovi je ostalo bez golova. I Podunavac iz Belegiša je odigrao nerešeno u Kikindi sa OFK Kikindom, takođe 0-0. U osmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički iz Nove Pazove je pobedio Slogu u Veterniku sa 2-1. Dunav je na svom terenu u Starim Banovcima izgubio od Slobode iz Donjeg Tovarnika sa 3-1. I Jadran je kao domaćin poražen u Golubincima od Donjeg Srema 2015 sa 1-0. U osmom kolu Sremske lige Sremac je u Vojki ostvario pobedu u sezoni pobedivši Podrinje iz Mačvanske Mitrovice sa 1-0. U petom kolu opštinske lige Sloga je u Maradiku deklasirala Slogu iz Krnješevaca sa 6-0. U petom kolu Prve lige Srbije za žene ŽFK Prave dame iz Starih Banovaca poražene su u Kruševcu od Napretka junior 2018 sa 4-0.
i sutra pretežno sunčano i veoma toplo za ovaj period godine. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 7 do 13, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.